Sajt pod nazivom les.fm za sve ljubitelje muzike koji su uvek željni novog sadržaja donosi razne napredne opcije koje će slušanje muzike podići na viši nivo. Les.fm obiluje gomilom izvođača iz gotovo svih postojećih muzičkih pravaca. Kada izaberete jednog od njih, možete preslušati neke od njegovih pesama, pogledati biografiju izvođača kao i slike, video, diskografiju, vesti i kalendar nastupa. Ako vam se dopada određeni izvođač, imate priliku da pronađete još umetnika koji prave sličnu muziku i tako istražujete određeni pravac sa različitim i originalnim stilovima. Osim toga, imate mogućnost da slušate radio, a što više budete koristili sadržaje, tako ćete dobijati sve više preporuka sa novim pesmama i izvođačima na vašoj stranici, kao i ljude koji se poklapaju sa vašim muzičkim ukusom. U meniju su vam ponuđene top liste trenutno najpopularnijih pesama, kao i kalendar muzičkih događaja kako u vašoj blizini, tako i svuda u svetu. Uz les.fm bit ćete u toku sa svim novim informacijama, izdanjima iz sveta muzike.